Novi premijer Kosova Aljbin Kurti svečanom ceremonijom uz intoniranje himne i obilazak počasnog bataljona Garde Kosova zvanično je primio dužnost premijera od bivšeg premijera Abdullaha Hotija. Hoti je Kurtiju predao informacije o dosadašnjem radu vlade i obavezama koje je ona preduzela. U međuvremenu održana je prva sednica vlade Kosova koja je imala svečani karakter. Visoki zvaničnici Evropske unije čestitali su Kurtiju na imenovanju. Specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak čestitao je Kurtiju rekavši da se nada da će uspešno ispuniti očekivanja stanovnika Kosova. Evropska unija je spremna da olakša dijalog o normalizaciji odnosa sa Srbijom, napisao je Lajčak na svom Twitter nalogu. Evropski komesar za proširenje Oliver Varhelyi je na Twitteru napisao da se raduje saradnji sa novim kosovskim institucijama. Radujem se radu sa vama na daljim reformama na evropskom putu i nastavku borbe protiv COVID-19. Dijalog sa Beogradom radi normalizacije odnosa ostaje ključ, napisao je Varhelyi. Novom kosovskom premijeru čestitao je i šef evropske diplomatije Josep Borel. Radujemo se zajedničkoj saradnji da dijalog Beograda i Prištine uspešno privedemo kraju. Ovo je presudno za evropski put, napisao je Borel na Twitteru. Ambasadori Francuske, Nemačke, Italije, Velike Britanije i Sjedinjenih Država u Prištini čestitali su novoj kosovskoj vladi i skupštini i pozvali sve stranke da imaju odgovornu ulogu u priznavanju rezultata izbora kao mandat naroda za efikasnu vladu.